Stranke u Njemačkom Bundestagu podržale su zeleno svjetlo Evropske komisije za pregovore Bosne i Hercegovine s Evropskom unijom. Izuzetak je AFD, piše Deutsche Welle. Adis Ahmetović, izvjestitelj vladajuće socijaldemokratske stranke, vidi snažan njemački uticaj, te je istakao da je odluka Evropske komisije važan signal iz Brisela građanima BiH, kojima je davno obećana evropska perspektiva. Političar stranke Zeleni Boris Mijatović smatra da je preporuka komisije dokaz da Evropska unija misli ozbiljno kada je u pitanju integracija Bosne i Hercegovine i ostalih zemalja regije, no i da na tom putu ne smije biti popusta. Sjedinjene Države pozdravile su preporuku Evropske komisije Evropskom vijeću za otvaranje pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Oglasili su se porukom na platform X, gdje su naveli da preporuka šalje jasan signal građanima BiH da je njihova budućnost unutar euroatlantskih institucija. Stranka demokratske akcije traži da predsjedništvo BiH smijeni ambasadora pri Ujedinjenim nacijama Bojana Vujića zbog, kako navode, njegovog skandaloznog antidržavnog, šovinističkog i islamofobnog obraćanja prepunog laži na Vijeću za ljudska prava Ujedinjenih nacija. Vujićev istup, u kojem gotovo kompletnu bošnjačku političku scenu, ali i predstavnike islamske zajednice u BiH označava kao potencijalne islamske teroriste, a državu kao najopasniji izvor terorizma u Europi, mora dobiti jasan odgovor, rekli su iz SDA, te dodali da govor podsjeća na tekstove pisane u Srpskoj akademiji nauka i umjetnosti 90. godina. Na izjave Vujića da je priliv stranih džihadista ozbiljna teroristička prijetnja iz Bosne i Hercegovine reagirao je i predsjedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić. Kaže da ambasador Vujić nakon ovakvih neistinitih i neutemeljenih izjava o svojoj zemlji treba sam podnijeti ostavku. U slučaju da to ne uradi, morat ćemo pokrenuti proceduru njegove smjene, koju nažalost vrlo vjerojatno neće biti moguće izvesti zbog načina odlučivanja o ovakvim stvarima definisanim Ustavom BiH. Jer Narodna skupština Republike Srpske može oboriti odluku o smjeni Vujića, koja bi bila donesena glasanjem 2:1. Komšić poručuje da Vujić nije konsultovao ni njega ni Denisa Bećirovića, kao ni ministra Konakovića, a sumnja da je konsultovao i kabinet Željke Cvijanović. Od 15. marta počinje drugi talas dobrovoljnog projekta Federalnog ministarstva trgovine, trgovaca, proizvođača, potrošača i sindikata Zaključavamo cijene, a koji će trajati do 16. juna. Spisak proizvoda sa sniženom i zaključanom cijenom proširen je sa 40 na 60, a uvršteni su i proizvodi koje koriste oboljeli od celijakije i dijabetesa. Iz Federalnog ministarstva trgovine projekt, koji je startao 15. decembra prošle godine, ocijenjen je uspješnim, a kupci su mogli uštedjeti oko 15 do 20%. Proizvođači su ocijenili da je znatno poraslo interesovanje, te su se dodatno angažirali. Postignut je i dogovor da supermarketi i hipermarketi unutar objekata izdvoje jedan ugao pod nazivom Zaključavamo cijene, gdje bi na jednom mjestu bili proizvodi sa zaključanim cijenama, izuzimajući one koje ne mogu na taj način biti izloženi na polici. Osuđeni u slučaju respiratori Fikret Hodžić i Fahrudin Solak ubrzo će morati u državni zatvor u Vojkoviće. Naime, sud Bosne i Hercegovine odbio je žalbu kojoj je cilj bilo prolongiranje zatvorske kazne, te potvrdio rješenja kojim su odbijene molbe za odgodu izvršenja krivično-pravne sankcije. Osuđeni su obaviješteni da su dužni u roku od 3 dana od dana prijema odluke o žalbi da se jave na izdržavanje kazne zatvora. Sud je zaprimio i žalbu osuđenog Fadila Novalića na rješenje o odbijanju molbe za odlaganje izvršenja kazne zatvora. Žalba odgađa izvršenje kazne, a odluka po žalbi još nije donesena. Rusija je i dalje u stanju borbene pripravnosti i potpuno je spremna za nuklearni rat, ali trenutno ne hita sve prema tome, rekao je ruski predsjednik Vladimir Putin. Poručio je i da će Rusija biti spremna upotrijebiti nuklearno oružje ako njen suverenitet bude ugrožen, ali i da u Sjedinjenim Američkim Državama ima dovoljno stručnjaka na polju rusko-američkih odnosa i na području strateškog suzdržavanja, te da stoga ne misli da sve hita prema nuklearnom sukobu. Ruski predsjednik je izjavio i da se Rusija ne miješa ni u koje izbore i da će sarađivati sa svakim izabranim predsjednikom SAD-a. Poručuje i kako je ulazak Finske i Švedske u NATO besmislen korak, te da će Rusija rasporediti trupe i sisteme za uništenje na finskoj granici nakon što se Finska pridruži savezu. Izrael je objavio da je 6 kamiona humanitarne pomoći poslano kao pilot projekat pod koordinacijom Ujedinjenih naroda na sjever pojasa Gaze. Navedeno je da je konvoj izrađen kao pilot projekat kako bi se spriječilo da Hamas stigne do pomoći. Kamioni su pregledani na graničnoj kapiji koja je pod kontrolom Izraela, a lokalni izvor je rekao da još nema informacija da je konvoj stigao u regiju. Oko 400.000 palestinaca koji nemaju krov nad glavom bori se s glađu i nedostatkom pitke vode na sjeveru pojasa Gaze, a broj umrlih od glađi i žeđi porastao je na 27. Od 7. oktobra prošle godine u izraelskim napadima na pojas Gaze ubijena su 31.184 palestinca, dok je broj povrijeđenih 72.889.